بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ciklus predavanja o tevhidu, islamskom monoteizmu kroz hadise. Normalno kad se spominju hadisi, nije samo govor i riječ o tevhidu u njima. Govori se o drugim stvarima, tako da ću ja prokomentarisati i to drugo. Ali su hadisi sa posebnom, znači, tematikom odabrani za islamski monoteizam, jednobožje i tako dalje. Sljedeći hadis je od Thabita Dahaka radijallahu anhu, da je neki čovjek za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem zavjetovao se da će u Buvani zaklati nekoliko deva, te otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: zavjetovao sam se da ću u Buvani zaklati nekoliko deva, jesu li tamo obožavali kakav kip u paganskog doba? Upita ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, je li to bilo mjesto obožavanja, ili to bilo neko mjesto gdje su se skupljali mušici radi ibadeta? Kaže: nisu, odgovoriše ljudi. A je li to bilo mjesto njihovog svetkovanja? Upita Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nije, odgovoriše. Na to poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: onda ispuni svoj zavjet. Čovjek ne smije ispuniti zavjet koji je grijeh prema Allahu, niti je zavjet validan što se tiče onoga što čovjek nije u stanju učiniti. Ovaj hadis zabilježio Ebu Davud. Znači, ako je bilo mjesto gdje se oni skupljali i slavili svoje praznike. Ako je samo bilo neko mjesto prolaska, ovo ono, nije bitno. I ako je to bio neki mjesto, stadion ili neki, nije bitno. Znači, bili su grobovi pa su iskopani, izbačeni, prebačeni tamo mušički i tu napravili mesdžid. Znači, to tako može. Da se sve tuklo, ni što je tamo bilo. I da se napravi bilo šta na ovim mjestima, iz toga konteksta može. Jer to je njihovo mjesto svetkovanja i ti kabori to. Ali šta je bilo ovdje, znači, on se zavjetovao da će zaklati u vremenu svoga džahilijeta. Navodili smo hadise prije, da u vremenu džahilijeta to. Pa zato je bilo bitno ako su u vremenu džahilijeta, zato što džahili, kafiri to tu rade, onda je zabranjeno. A kasnije kad se to ukloni, ili ako se je zavjetovao, kao što neki ljudi čine zavjet kad uđe već u islam, pa opet ako je bilo mjesto, znači, svetkovanja ili skupljanja religioznog nevjernika, onda opet to ne može radi toga. Radi njih, radi toga ne može. A čitava zemlja će se očistiti, znači, od kufra, od širka, kad tad, znači. Ili ako se očisti područje neko, onda tu se može činiti to, ali bez nekoga zavjeta, jer svak zna svoje srce. Da je ovaj bio, znači, kafir, on ne bi tako govorio, da je htio da slaže, da je htio da počne kufr, širk i da zakolje tamo, ne bi trebao ni pitati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mogao bi samo otići tamo, da je bio neki munafik, na primjer, hoće to da izvrši tamo, pa onda kasnije kaže: nisam znao ovo ono, ali nije, on je baš tražio dozvolu zbog toga što se zavjetao. I onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na kraju hadisa objasnio da može ispuniti pod ovim islamskim uslovima, a ne smije ispuniti zavjet ako je to grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije bitno ili se zavjetova čovjek prije svoga islama ili poslije islama, jer neki kafiri, kao što smo rekli, znali su, vjerovali su u Allaha subhanahu wa ta'ala kao stvoritelja, tako se spominje u Kur'anu, kad ih pitaš ko je stvorio nebesa i zemlju, sigurno će ti reći Allah. Znači, oni će potvrditi, to je Allah, nema sumnje, Allah je taj koji je stvorio sve, ali neće da obožavaju samo Allah subhanahu wa ta'ala, nego uzimaju neke partnere, saučesnike, nekoga stavljaju između sebe i Allah subhanahu wa ta'ala kao posrednika. E, zbog toga su oni postali mušici i kafiri, oni njihovi preci, između ostaloga. Ima i druge stvari. E sada, znači, ako je zavjet će taj biti validan, ispravan, ako je, znači, nešto što je halal, što nije grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala, i ako čovjek je to u stanju učiniti, ne smije se zaklinjati onim što nije u stanju učiniti, ne smije ni to, to je nemoguće. Zato što nema, ne posjeduje to, nije to u njegovoj ruci, u njegovoj moći. Hadis, kao što rekao, zabilježio Ebu Davud. Sljedeći hadis od Amra ibn Šuajba, a on od svog oca, a on dalje od svog oca, da je neka žena upitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem: zavjetovala sam se da ću na tom i tom mjestu zaklati devu. Znači, imamo više hadisa gdje se ljudi zavjetovali i pitali su za to. I ova žena isto, i ona se zavjetovala i rekla će tu zaklati devu, a to mjesto na kojem su pagani, jel to mjesto na kojem su pagani prenosili žrtve
Kip upita Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on odgovori da nije. A jesu li kumirima tu prinosili žrtve? Opet, znači, upitao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ona je rekla da nije. Pa je onda on rekao da ispuni, znači dao je dozvolu, vidimo svima je dao dozvolu da izvrše svoj zavjet, ako je znači to bilo u osnovi halal, ako nije bio grijeh haram, i normalno ako je to u ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem urađeno. Znači, potpuno shodno islamskim propisima, znači isprava nije to ima Allaha i na ispravan način. Jer ne smiješ ni zaklati devu na neispravan način, ima kako se kolje po sunnetu, kako se životinje jeli ubijaju da bi se mogle jesti i tako dalje. Znači, mora da bude i po sunnetu, znači po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Te dvije stvari i ne smije ništa da bude od kufra i širka. Ne smiješ se pomiješati islam i kufr, iman i širk. Prema tome, ne smije da ništa bude od paganstva, od obrečaja, i onda da bude sa ova dva islamska uslova. Hadis je zabilježio Abu Davud. Sljedeći hadis od Aisha radijallahu anha, da je rekla: ko se zavjetuje da će biti pokoran Allahu, neka mu bude pokoran. A ko se zavjetuje da će mu biti neposlušan, neka mu ne bude neposlušan. Znači, ovaj hadis Aisha radijallahu anha prenijela od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zabilježio Buhari ovaj hadis. Vidimo, objašnjava još više pravila osnovna za zavjet. Ako je to pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, nek čovjek bude pokoran. A ako nije pokornost, onda nek ne bude nepokoran ili nek ne bude pokoran šeitanu. To je isto značenje. Pokornost je samo u dobru. Znači, vidimo iz Korana, pokoravajte se Allahu, jer Allah subhanahu wa ta'ala naređuje samo dobro, a i nema sumnje da je to sve od Allaha subhanahu wa ta'ala. Znamo da Kur'an ne može biti iskriven, da ga nikad nije niko mogao iskriviti. Da mu je laž strana, sama koje strane, to znamo, jel? To je što se, zato je znači što mi vjerujemo našem gospodaru, stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala, na sve, svaku riječ, i znamo da je Kur'an od Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da nema sumnje da se vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i još normalno u Allahovu riječ, i znamo znači da je Kur'an autentičan, ne može se promijeniti. E, što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ista stvar. Isto nastavlja ajet i kaže: i pokoravajte se poslaniku, znači vjerujemo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, vjerujemo na njegove riječi, pokoravamo se znači potpuno. Sa time što čovjek mora da ima znanje šta je znači nasih, šta je mensuh, šta je znači derogirano, da nije došao u međuvremenu do promjene zakona. E, to je. To se može naučiti, pa nije znači upitno tu nikako pokoravanje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ili vjerovanje njemu na riječ, nego da se saznaju islamski propisi, da nije šta tu bilo derogirano. Jer mnogi ljudi ne znaju ta pravila i propise. To je jedna stvar. Druga stvar, potpuno vjeruje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ista je naredba, znači pokoravanje Allahu i pokoravanje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Samo može biti problem da ljudi neki izmišljaju i dolaze sa apokrifnim slažnim hadisima. Pa sam ja spomenuo ovdje više od 300 tih izmišljenih apokrifnih lažnih takozvanih hadisa, nešto što je znači pripisano Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a inša Allah namjeravam da spomenem još nekoliko stotina ili hiljada iz jeli većih tih zbirki, ali to su opet i manje poznati hadisi. A to čovjek možda izbjegne, znači da gleda Buhari i Muslima, prvenstveno jer to je, tu su znači 100% muslimani složni, 100% imaju vjersko ubjeđenje da je 99,99999% Buharije i Muslima sahih. Znači, to se radi o nekoliko hadisa što nisu sahih tu. E, prema tome, kad je tako, onda znamo za ovi ostale sunene, jeli, 15 do 20% da je tu slabo, a 100% muslimani su znači uvjereni da je od 15 do 20%, znači tu nema razlike. I tako dalje, ove ostale zbirke, jel? Tako znači da čovjek, što se tiče Allaha subhanahu wa ta'ala, slobodno se može osloniti na ono što je u Kur'anu, jer je to sve autentično i normalno vjeruje gospodar svome. Što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, isto je naređeno, znači potpuna pokornost, jer samo iz njegovih usta izlazi istina. Ako bude nešto rečeno po njegovom ijtihadu, kao što znamo da se dešavalo u Kur'anu, a Allah subhanahu wa ta'ala dotad nije ništa objavio, pa hoće da bude drukčije, onda to bude objavljeno i imamo, jel, ajte i hadise koji govore to, gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem promijenio mišljenje, gdje je rekao tako i tako. Naveli smo primjera gdje je klanjao jeli dženazu onome jednome munafiku, kasnije kad je došla naredba da se više ne smije klanjati dženaza munaficima, normalno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prestao da klanja dženazu munaficima. E, to je znači, ima što se tiče derogiranog, ima što se tiče da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nešto uradio dok nije
bila još došla objava, a normalno trebao je morao i da radi po tome. E, ako Allah subhanahu wa ta'ala hoće da to promijeni, onda do toga se desi. Znači, dođe ili do derogacije, ili dođe objavljivanja propisa. I to je sve zabilježeno. I ova stvar može biti da te neko slaže, zato ti tražiš dokaz iz Kur'ana. To je, znači, autentično, nema nikakvoga tu, nikakve zabune. Jedino, rekli smo, derogirano, nederogirano. Što se tiče hadisa, isto ima derogirano, nederogirano, ali može neko da ti izmisli, da ti podvali. E, znači, i tu je potpuno pokornost. Kad znači, znaš da je nešto od Muhammeda s.a.v., da je to hadis sahih, da znaš da nije derogirano, onda se u to vjeruje, potom se totalno radi, znači isto je potpuna pokornost, tako se spominje u ajetu i sura Nisa. E, taj isti ajet kasnije spominje i vašim emirima. Ne ponavlja ponovo Allah subhanahu wa ta'ala riječ ati'u. Pokoravajte se vašim emirima. Kao što kaže, pokoravajte se Allahu, pokoravajte se njegovom poslaniku i vašim emirima, kaže. Znači, nema ponovo. Pokoravanje emirima, da, bazirano na Kur'an, na sunnetu, na objavi. Ali pošto oni griješe, pošto su ljudi kao mi, pošto moraju pogriješiti, e, onda će tu se njima pokoravati samo jeli u onome što je dobro, u onome što su pogodili. I tu vas da ima sumnja da ljudi mogu da pogriješe. Ne znači da taj emir vara, da je munafik i ovako onako, ne, nego jednostavno ljudski faktor, ljudska slabost. E, to je. To vas da mora biti. Znači, ta vrsta greške, zato što je čovjek stvoren kao slab, kao što se spominje u Kur'anu, to će vas da biti tako. Prema tome nije sumnja u iman čovjeka, ali od emira se mora, znači, tražiti dokaz. Mi kad saznamo da je nešto ajd, a to je lako, pogledaš samo Kur'an, kad saznaš nešto da je hadis, a to je lako, obratiš se, znači, na sahih zbirke hadisa i onda znaš da nije derogirano ništa od toga, imaš znanje, pitaš učenog, jel, kao što se spominje u Kur'an, nije derogirano, nije u početku objave, nego kako je završeno, jel, upotpunjeni su potpuno propisi, nije samo jedan dio, nego sve zajedno, onda ti je lako. A što se tiče emira, znači, njima je pokoravanje samo ako ima zato ovo što je u stvari dokaz, povjeri, a ne treba se dokazivati. A to jeste ajeti i hadisi. E, to je jedno malo dublje, malo šire, jedno objašnjenje sa malo više riječi. Sljedeći hadis od Amra ibn Šuajba, on od svoga oca, a i on kasnije od svoga oca, da je Muhammed s.a.v. sustigao dvojicu ljudi kako prema Kabi idu svezan jedan za drugog. Upitao ih je zašto ste svezani. Ono odgovoriše, zavjetovali smo se da ćemo prema Kabi ići svezani. Na to im poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, to nema status zavjeta i odveza. Uže ovaj hadis zabilježi imam Ahmed. Znači, sve ovo što ljudi zamisle, što misle da mogu na svoju ruku, nema to. Znači, nema vezanja, nema to u hadisu, nema to svakako u Kur'an, da se tako ide, zabranjeno. Nema da se puže, nema da se ide na rukama i na nogama, nema da se ono izvrne čovjek na leđa pa da ide, sve to zabranjeno. Da čovjek skače na jednoj nozi, da čovjek ide samo po vrućini. Sve smo to vidjeli kod ovih nevjernika, kod ovih drugih, znači, ljudi koji neće Kur'an i sunet, vidjeli smo kod njih običaje i obrede, da kleče, da idu po koljenima, da im ispuca, da hodaju bosi i tako dalje. Ništa u to nije dobro, ništa u to nema nagrade. Sve to znači zabluda i pogrešno i sve su to novotari, sve se to odbacuje i nema se pravo čovjek, znači, ni zakleti, zavjetovati na te stvari. Lejse hada nezr, kako je rekao, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i prekinuo to i da idu, znači, kako se ide, bez da su zavezani korobovi, nema, znači, čovjek ni pravo da se zavjetuje za nešto što nije po Kur'anu i po sunetu. Mora znati, znači, šta je halal, šta se može, pa se tek onda na to zavjetovati. A ne trebate ni taj zavjet, jer možeš, znači, da otežaš sebi pa ne možeš izvršiti, pa onda bit će kajanje, pa onda dok se da, jeli, kefaret, znači, onda to treba izbjegavati. Da, znači, izbjegneš otkup taj, jer ako si nešto neumio, ako hoćeš, onda to hoćeš, a ne trebaš to izgovarati, izimati ljude za svjedoke, pa da onda otežaš sebi, da si onda dužan, neko ako može, može, znaš ti samog sebe, ne trebaš nikome to govoriti. Dalje, sljedeći hadis od istoga ashaba, od Amra ibn Šuajba, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio nekoga beduina kako stoji na suncu dok je držao govor. Upitao je, šta ti je to, zavjetovao sam se Allahu poslanici da ću stajati na suncu sve dok ne završiš, odgovori čovjek. Na to mu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem reče, to nema status zavjeta ima ono čime čovjek želi lice silnog izvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, tako da i to zabranio. I to nije propisano, i to nije od vjere.